Dobar dan. Za dobar status neke tvrtke nije više dovoljno samo da pozitivno posluje i pritom redovito isplaćuje plaće, nego da poštuje ekološke standarde te radnička i ljudska prava. Upravo zbog toga Hrvatska gospodarska komora prije godinu dana pokrenula je ESG akademiju. Iza engleske kratice ESG krije se ekološko, društveno i korporativno upravljanje. U 14 radionica Akademije do sad je sudjelovalo 800 polaznika. U tijeku je ocjenjivanje održivih praksi hrvatskih tvrtki, od kojih će najbolje dobiti nagrade 19. rujna u sklopu konferencije Podržimo održivo. O tim dobrim namjerama danas razgovaramo s predsjednikom Hrvatske gospodarske, odnosno potpredsjednikom Hrvatske gospodarske komore za industriju i održivi razvoj Tomislavom Radošem. Dobar dan. I s direktorom tvrtke Regeneracija Anđelkom Švaljekom iz Zaboka. Dobar dan, Anđelko. Dobar dan. Gospodine Radoš, ko je došao zapravo na tu ideju, otkud taj standard o ekološkom i društveno odgovornom poslovanju? Pa znači taj ESG standard, ili kako ste vi u uvodu rekli, znači okolišni, društveni i upravljački ciljevi, je krenuo početkom ovog stoljeća od u principu UN-a i UN-ovog programa održivog razvoja, koji je definirao 17 ključnih ciljeva održivog razvoja. Naravno, o temi održivosti i održivog poslovanja počelo se pričati prije 50 godina, ali tek zadnjih, možemo tako reći, 4-5 godina taj termin ESG-a i održivosti dobiva, pod navodnicima, na popularnosti, a naravno to je sve povezano i sa EU Green Dealom, odnosno zelenim planom. Znači, mi smo sada u situaciji da je to nešto što je definitivno osnova, kao što ste vi rekli, uvodu za bilo kakvo pozicioniranje, razvoj konkurentnosti i upravljanja poslovanja. Zaustavimo se malo oko tog zelenog plana. Znači, to je želja da Evropa postane klimatski neutralni kontinent koristeći obnovljive izvore energije, a na neki način da bude i predvodnica u zapravo zagovaranju ljudskih prava u svijetu. Pa upravo tako, da. Znači, Evropa je tu postavila vrlo ambiciozne ciljeve do 2050. da postanemo energetski neutralni kontinent, ali nije samo da se tu brinemo o okolišem, znači obnovljivim izvorima energije, zbrinjavanjem otpada i svim ostalim, nego i da ono što se tiče upravljanja, korporativnog upravljanja u poduzećima, radničkim pravima, kako se odabiru recimo predsjednici uprava, kakav je odnos prema nagrađivanju radnika, kakav je odnos prema ravnopravnosti spolova i svem ostalo, da bude predvodnicima u svemu onome što bi na svim razinama našeg života bilo održivo i da bi svi imali jednaku priliku i šansu se razvijati. Dobro. Anđelko, gdje ste vi čuli za ESG standarde i zašto ste ih počeli primjenjivati u Zaboku? Pa evo, ko što je rekao potpredsjednik Radoš, termin ESG, ESG se sve intenzivnije koristi, pojavio se prije par godina, ali evo, ja moram reći, ja dolazim iz tvrtke koja će sljedeću godinu obilježiti 70 godina poslovanja. I teško mi je reći da smo mi u točno određenom trenutku promijenili neke kriterije i počeli ih primjenjivati. Nešto je postojalo možda i čak i oduvijek. Postojalo je ranije. Možda smo, ne znam, u odnosu sa radnicima, možda smo to zvali sindikalnim pregovaranjima, možda smo to zvali sklapanje kolektivnih ugovora u odnosu prema zajednici, prema okolini. Uvijek su tvrtke, pa tako i mi, bile aktivne u donacijama, sponzorstvima, apsolutno poštivanju zakona, propisa. A okoliš je ono što je naš posao, pa što nas je malo ubrzalo i gurnulo da mi tu možda budemo, a ja bi se usudio reći, korak ispred. Pa recite onda čime se bavite, a vezano je za okoliš. Jer evo, ono što bi volio spomenuti, naš proizvodni program je zelen, da velim. Mi 97% sirovina koje koristimo u proizvodnji su reciklati i svi naši proizvodi koje proizvodimo se mogu reciklirati. ESG rating nam je važan zato jer osim što dodatno objašnjava kriterije, stavljan sve nas u poziciju da mjerimo, pratimo, uspoređujemo i da kroz to napredujemo. I ja vjerujem da ćemo se nakon ovog popunjavanja postaviti dosta pitanja gdje baš nismo dobri, identificirati to, uočiti i raditi tome da ih to sljedeće prilike za godinu dana popravimo. Imate vi nekog povjerenika
koji je zadužen za to, kog ste obrazovali, da bi vam mogao objasniti kako ili to radi neka vanjska tvrtka za vas? Pa uglavnom radimo sami, ali naravno da smo aktivni i u komori, aktivni smo i u nekim drugim institucijama, udruženjima koji promiču ekologiju, održivo poslovanje i tako. I svi se učimo. Mm-hmm. Evo, svi se učimo i možda neke stvari dobro radimo, ali sigurno da treba se uspoređivati s drugim, a treba tražiti i dobre primjere i kod nas i među našim kupcima, dobavljačima i jednostavno to je proces. Dobro, vratit ćemo se recikliranju tekstila kasnije. Gospodine Radoš, možete li objasniti sad ako nas gleda neki direktor neke tvrtke i shvaća da je to sad neki novi standard, možda on na to gleda kao samo trošak. Zašto bi neka tvrtka ispunila te kriterije? Pa mislim, zašto bi neka tvrtka ispunila kriterije održivosti ili ajmo ih reći ESG kriterije da nam bude lakše, pa su sva ta tri kriterija unutra. Gledajte, prije svega u današnjem kontekstu je to da će definitivno to biti jedan od uvjeta za bilo kakvo dobivanje financijskih sredstava i čak da malo odemo korak dalje, i za povoljnije financiranje bilo kakvih projekata. To je osnovna stvar i mislim da je to nešto što to je svima razumljivo. Drugo, novi zaposlenici, investitori, kupci i svi neki stakeholderi oko neke kompanije, ipak će gledati sve više da li ta vaša kompanija posluje po principima održivosti, ravnopravnosti, društvene odgovornosti itd. i poklonit će pod navodnicima povjerenje toj kompaniji. Znači, ako su dvije iste, pa čak i ako je vaš proizvod malo skuplji u ovoj drugoj, sve više ljudi poklanja povjerenje takvim kompanijama. Drugo, definitivno ovaj naš HGK ESG rating koji mi danas radimo će omogućiti poduzećima da se uspoređuju sa sličnim firmama u svojoj industriji i svojoj branši, da vide neke dobre poslovne prakse, da im digne ipak reputaciju, ali isto tako i da svoju poslovnu strategiju prilagode onome što nam donosi zelena i digitalna tranzicija. Znači, zelena i digitalna tranzicija je glavna agenda Europske unije do 2030. godine. Tu jako puno financijskih sredstava, bespovratnih sredstava itd. Ne možete očekivati. Znači, to biti neka bespovratna sredstva za zelenu tranziciju, a ne ispunjavate osnovne kriterije ESG-a. Dobro, gospodine Švaljak, opišite malo kako ste ušli na njemačko tržište i je li tamo vašim kupcima bitno, recimo, da surađujete sa, recimo, socijalnom zadrugom Humana Nova, gdje rade osobe s invaliditetom i osobe marginalizirane skupine i manjine. Da li je to nekakav, kako bih rekao, oznaka, label koji daje prednost na njemačkom tržištu? Pa, nažalost, ne mogu reći da je to tako. Ja je ključno. Mi smo dugo na tom tržištu, dugo surađujemo sa istim kupcima i tu su se stvorili određeni odnosi i povjerenja i suradnje. Za sad ne mogu reći da je posebna prednost to što mi se aktivno bavimo temama ESG-a, što evo i promičemo tu suradnju kroz konkretni posao sa Humanom. Ne, to nije presudno, to nije u ovom trenutku tema, ali je za nas to način na koji želimo raditi i mislimo da i time pomažemo sebi, da pomažemo Humani. I ne gledamo sad u tome kratkoročni interes. Evo sad vidimo snimke vašeg pogona. Dakle, prikuplja se tekstil koji je rabljen, dolazi kod vas. On se zapravo koristi za te filceve koji se kasnije gdje koriste? Zašto se to kupuje? Oni se uglavnom koriste kao izolacijski ili zaštitni materijali u graditeljstvu. Mi prikupimo godišnje oko 6000 tona i sve to pretvorimo u gotove proizvode koji se izvoze većinom u Njemačku, Italiju i Austriju. I time smanjujete zapravo i pritisak na odlagalište. Evo, u članku koji je objavljen baš u vašoj tvrtki iznesen je podatak da u Europi nastane oko 5,6 milijuna tona tekstilnog otpada na godinu, 50 tisuća tona u Hrvatskoj, ali je porazan podatak da se svega 14%
od toga reciklira, a ostalo, nažalost, ide na odlagalište. To je i financijski trošak za lokalnu samoupravu. Je li tako, gospodine Radoš? Absolutno. I to je zapravo jedan partnerski odnos, zapravo da je interes i lokalne samouprave da ima zelene tvrtke koje poštuju standarde, je li tako? Da, pa to je baš u ovom konkretnom primjeru je kružna ekonomija zaista ono kako to provesti u djelo i kako da od toga svi imaju koristi. Evo, to najbolje je primjer biti regeneracija. Ne? Dobro, evo sad poslušamo izjavu međunarodnog financijskog stručnjaka Saše Bešlića, koji je se 30 godina bavi održivim financijama. Nakon Švedske i Švicarske banke, on sad savjetuje Japanski investicijski održivi fond. Evo kako on objašnjava razloge za financiranje održivih tvrtki. Razlog tog izbora je što smo ja i mnogi moji kolege već godinama vidjeli fakta ili tačnost da su te vrste tvrtki i kompanija jako dobre što se tiče financijske dobiti, ali jako dobre na taj način što one donose ne samo financijsku dobit svojim ulagačima, nego i promjene svog poslovanja s obzirom na klimu i na socijalne stvari kao zaštite radnika i tako dalje i upravnog sistema tih kompanija koje dovode ili tvrtki koji dovode do boljeg poslovanja, stabilnih rezultata i naravno velikog interesa investitora da budu sigurni u koga ulažu. Ja već godinama radim to i 2018. sam imao najbolji švedski investicijski fond. Moj fond, održivi fond, bio najbolji švedski održivi fond u Švedskoj. Poslije toga sam već godinama radim u Švicarskoj i imam mogućnost sada da vidim na koji način održive financije dovode do dobrih rezultata u Japanu. Osnovni razlog tog načina investiranja je naravno financijska dobit koja je puno stabilnija i jača u dugoj vremenskoj perspektivi, ne u kratkoj, kako mnogi misle, nego u dugoročnoj i zato što se kroz tu vrstu investicija stvaraju rezultati koji su ne samo dobri za ljudi koji sada trenutno žive, nego i za buduće generacije, našu djecu i njihovu djecu i posle toga. Znači, postoji neki kompaktni odnos prema investicijama kao dijela društva u kojem se oni na jedan način obavljaju kao oruđe koje investitori upotrebljavaju da bi došli do nekog rezultata. Meni je jako drago da se u Hrvatskoj i ove godine dešava veliki summit ili velika konferencija 19.9. u Zagrebačkom Laubu je četvrto izdanje konferencije Podrživo održivo na koju sam ja bio par puta, ali koje organizuje Hrvatska gospodarska komora. I ja ću, na primjer, osobno biti tamo, bio sam tu već par godina i nadam se da mnogi drugi koji ovo slušaju da će imati priliku i moći doći da posjete ovo, jer ovo je jako važan događaj, jako dobar za Hrvatsku i jako dobar za investitore, ne samo u Hrvatskoj, nego u čitavom svijetu. Želim vam sve najbolje, hvala puno i vidimo se 19.9. Evo, poštovani gledatelji, ako vas interesira ova tema, samo na YouTube-u upišite Saša Bešlić i Ekozona, budući da je taj bankar poklonio 10 filmova o održivom investiranju emisiji Ekozona i to je na YouTube-u. Možete, tamo je titlano to sve na hrvatski, možete se dalje educirati. Vratimo se malo na hrvatsku realnost. Koliko se tvrtke otprilike javilo, koliko ima hrabrosti testirati sebe u ovom ocjenjivanju? Pa znači, mi smo krenuli sa prvim hrvatskim ESG ratingom prije 15 dana. Do kraja 8. mjeseca su još firme se mogu prijaviti da se prođu i da sebe testiraju kakav im je rating, odnosno kakva je njihova kvaliteta u ispunjavanju ESG standardi. Trenutno je 300 poduzeća već prošlo. Znači, mi očekujemo još, ne znam, 50-ak, 70, i što je vrlo dobro, s obzirom da prvi puta to radimo i da će to biti prvi puta da su predstavljeni rezultati koji će biti predstavljeni i sektorski i male, velike, srednje firme, javna poduzeća, financijska institucija i najbolje prakse u upravljanju ESG-em. Tako da je to vrlo dobro i sad, naravno, nakon toga će svake godine to ići
i sam rating će se usavršavati, a ja se nadam da će i baza poduzeća biti sve veća. Ali živimo u Hrvatskoj i sad moja jedna rođaka je pitala otkud ja mogu vjerovati da je taj upitnik onost pošten, stvaran. Može li se javnost nekako uključiti i reći čini mi se da ta tvrtka ipak ima nekakve nedostatke? Pa naravno da da. Mislim, uvijek se može neko uključiti, ali gledajte, upitnik je napravljen u skladu sa apsolutno svjetskim standardima. Tu se jednostavno zna koje kriterije moramo mi u tom upitniku pitati, koja pitanja, kako to analizirati. Neki podaci su javno dostupni pa su provjerljivi, a neki naravno kako nam poduzeća odgovore. Naravno da mi, s obzirom na ekipu stručnjaka koja su radila zajedno s nama na anketnom upitniku i na cijelom rejtingu, ćemo sve to provjeriti i izanalizirati da ne bi bilo neki situacija greenwashinga, što naravno moramo isto uvijek uzeti. To. Uvijek to postoji, ali to je tak svagdje u svijetu, pa je tak i kod nas. Ali mislim da je puno važnije da ti rezultati i te prakse, da se ta, kao što je rekao gospodin Švaljek, priča o održivosti počne pričati i da to nije samo neki trend, nego to je to zaista koncept poslovanja koji vam može omogućiti da poslujete održivo i da pritom budete i profitabilni. Da. Vi se spremate za svoj prvi izvještaj, je li tako? Angažirat ćete neku tvrtku? To će biti i obveza, je li tako? To će biti obveza, znači za godinu kada počinje 1.1.2024. sva velika poduzeća od javnog interesa će morati početi raditi svoje izvještaje o održivosti, znači to je propisano, to je regulirano. Onda ima one poduzeća koja će ići od 1.1.2025. 1.1.2026. Mala poduzeća neće morati raditi izvještaj održivosti. Ali opet pristup kreditiranju će biti ali ograničen. Ali će upravo to. Znači, vi ne morate, ali vaše veliki kupci ili tak dalje će vas na neki način motivirati da ipak to radite ako želite biti dio tog lanca, odnosno zone poduzeća koja postoji održivo. Gospodine Švaljak, uz recikliranje tekstila, vi se spremate i na korištenje veće obnovljivih izvora energije. Tu je u planu solarna elektrana. Zbog čega ste se odlučili na to i općenito na energetsku obnovu svih svojih zgrada? Pa evo, ja bih se sad vezao za jedno od pitanja u upitniku. Gdje se traži podatak o emisiji CO2. Mi, znači naš konkretni primjer, naše emisije su vezane uz kotlovnicu plinsku, uz potrošnju električne energije i uz prijevoz naših proizvoda do krajnjih kupaca. Ono što je zanimljivo, 50% emisije u našem procesu radi taj prijevoz. Zato jer je veština naših kupaca na 1000 km i njih ne možemo približiti. Možemo stranu nabave približiti. I ono područje u kojem možemo nešto napraviti je zamjena plina sa solarnom energijom. I tu procjenjujemo da ćemo smanjiti svoje emisije za nekih 40%. I to je, ja bih rekao, onak naš ekološki doprinos i odgovor. A drugi dio koji isto tako ne smijemo, jer bi bilo neodgovorno zanemariti, je ekonomska strana cijele priče. Tu nam ipak dolazimo u poziciju da možemo imati i backup energije i da možemo u određenim trenucima, jer se vidi da je plin podložan geopolitičkim promjenama, odnosno cijena plina, struja će biti sve skuplja i onda kroz jedan dio vlastite proizvodnje ćemo sigurno moći bolje upravljati s tim troškovima. Eto, prošlo 20 minuta. Nadam se da smo bili zanimljivi gledateljima. Hvala vam na sudjelovanju u emisiji. A vama, poštovani gledatelji, poziv da budete s nama i za tjedan dana. Bavimo se divljim odlagalištima otpada. Tražimo prave uzroke njihova nastajanja i možda i prave načine kako se protiv toga boriti. A naravno, ostanite i uz program Hrvatske televizije i danas. Hvala lijepa i doviđenja.